Zajedničkim naporima naroda koji su tada živjeli u Bosni i Hercegovini, 6. aprila 1945. godine, Sarajevo je oslobođeno od fašističke okupacije tokom Drugog svjetskog rata. Merkwürdig. Seit ich in Sarajevo bin, suche ich Walter und finde ihn nicht. Jetzt, wo ich gehen muss, weiß ich, wer er ist. Sie wissen, wer Walter ist? Sagen Sie mir sofort seinen Namen. Ich werde ihn Ihnen zeigen. Sehen Sie diese Stadt? Das ist Walter. Ilegalci, najčešće maloljetnici predvođeni Vladimirom Perićem, spasili su sve vitalne objekte grada: bolnicu, poštu, električnu centralu, tramvaj i radio. Prema liku Vladimira Perića, koji je poginuo 6. aprila, nastao je i film Walter brani Sarajevo. Ovaj datum pokazao se sudbonosnim još jednom u historiji ovog grada. Početkom aprila 1992. godine nad Sarajevom se nadvijaju tamni oblaci straha od rata. Grad je bio prepun srpskih paraformacija i naoružanih pojedinaca. Nekoliko desetina hiljada ljudi željelo je to spriječiti, tako što su organizovali mirne demonstracije. Oko zgrade vlade parlamenta dešavala se prava drama. Sa brda Trebevića pucano je u demonstrante. Tada su pale i prve žrtve, Olga Sučić i Suada Dilberović. Nakon rata, jedan od sarajevskih mostova dobio je ime po ovim heroinama. Demonstracije nisu urodile plodom. Uslijedila je opsada duga 1425 dana, najduža u modernoj historiji ratovanja. Ubijeno je više od 11.000 stanovnika. Svakodnevno je u prosjeku na grad padalo 390 granata. Procjenjuje se da je 500.000 projektila ispaljeno na Sarajevo. Iako ratne godine, Sarajlije su svakodnevno odlazile na posao. Prosječna mjesečna plata 1994. godine bila je 2 njemačke marke. Tokom opsade grada održano je preko 40 pozorišnih premijera i postavljeno više od 100 umjetničkih izložbi. U opkoljenom gradu grupa entuzijasta pokrenula je prvi Sarajevo Film Festival. Danas je to najprestižniji filmski festival u jugoistočnoj Evropi. Borbe su utihnule 1995. godine, kada je potpisan Dejtonski mirovni sporazum, a opsada glavnog grada prekinuta je 29. februara 1996. godine. Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije osudio je 3 srpska zapovjednika zbog opsade, a to su Stanislav Galić, Dragomir Milošević i Momčilo Perišić. Unatoč višemjesečnim naporima, Sarajevo se odbranilo, a vremenom i obnovilo. Zajedno sa svojim građanima i svom svojom raskoši, danas više.